U direktnom prijenosu Dnevnika tadašnje televizije Sarajevo, svjetska javnost je saznala da je predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine napadnuto, da su specijalci vojske Jugoslavije predvođeni pukovnikom Milanom Šuputom izvršili diverziju i iznutra zapalili glavnu poštu u Sarajevu i na taj način prekinuli vezu Sarajeva sa ostatkom svijeta. Da je nakon neuspjelog zauzimanja zgrade predsjedništva, predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović otet na sarajevskom aerodromu po povratku sa pregovora u Lisabonu i da se nalazi u zarobljeništvu u kasarni u Lukavici. Zašto ti ne dođeš u predsjedništvo? Zašto što mi ne daju da dođem? O čemu se radi? Pa ne može to tako, samo trenutak. Alo, to je istina, zato što sam ovdje prisilno doveden u Lukavicu. Ja vas samo molim da objasnite kakav je vaš položaj u Lukavici. Ja sam ovdje praktički zarobljenik. Prvi preduvjet koji moraš postaviti Đurđevcu je da prekinu paljbu na grad. Naravno. Drugi preduvjet, da te dovedu u grad. Branioci Sarajeva su nakon toga opkolili glavni štab okupatorske vojske, komandu druge vojne oblasti, vojske Jugoslavije u naselju Bistrik. Onaj komandant rekao, Švakić i Juka Prazna pucaju na komandu. Onda Alija odgovor kaže, Emine, nemoj da pucate jer ja sam ovdje zatvoren. I onda su oni rekli da je Alija zatvoren, ne da je zatvoren, nego da je odveden na sigurno mjesto zato što je puca po Sarajevu da je na sigurnom. Ja pozovem 32 Bosne, pozovem hitno. Ja kažem, Alija je uhapšen, ovako oni svi pojma nema niko. Rekao, sad vi odaberite ko će gdje ići, da se opkoli kasarna i da se stave kamioni. Iz pivare je došao direktor pivare, odmah nam je prišao. Htjeli su da Bosna padne jer su napravili alternativnu vladu. Fikret Abdić je bio taj, još par ljudi koji su trebali da kažu ostajemo mi u Jugoslaviji, znak navoda Miloševića u Jugoslaviji. To bi bio kraj Bosne.